Uvaženi gledaoci, vrijeme je za Infoplus. Ja sam Danijela Palević, a ovo su vijesti koje su obilježile 4. jul. Sinjajevina nije sačuvana od vojnog poligona. Interesi investitora jači od zaštite životne sredine. Počeo upis na fakultete Univerziteta Crne Gore. I s jutra toplo i sparno. Vlada Crne Gore nije odustala od odluke da poligon za potrebe vojske Crne Gore uspostavi na Sinjajevini zbog toga što druge adekvatne lokacije u našoj državi nema, ocijenio je potpredsjednik vlade i ministar odbrane Raško Konjević, odgovarajući na poslanička pitanja u Skupštini Crne Gore. Sve mjere kako bi životna sredina bila sačuvana su preduzete, a suživot vojske i građana na tom području je moguć i poželjan, istakao je Konjević. On je najavio da će u narednom periodu u komunikaciji sa lokalnim stanovništvom i nevladinim sektorom razmotriti sva pitanja suživota vojske i građana na tom lokalitetu. Trenutno postoji samo jedna informacija u kojoj se manje više ne kaže ništa, a označena je oznakom interno, istakao je ministar. Nažalost, prethodna vlada je u liku više, odnosno u funkcijama više ljudi koji su bili na značajnim pozicijama od potpredsjednika vlade do ministrice odbrane najavljivala ukidanje te odluke, što se naravno nije desilo. Odluku je, neću reći nemoguće, sve je moguće, ali nelogično ukinuti. Zašto? Zato što je obaveza i potreba da vojska Crne Gore, dakle vojska države Crne Gore, a država Crna Gora je članica NATO-a, prosto mora imati neki vojni poligoni. Ti vojni poligoni su postojali od kad postoje vojska. Dakle, imali ste ih na 7-8 lokaliteta, od kojih su najveći broj danas aktivni na prostoru bivše Jugoslavije. Poslanik Demokratskog fronta Dragan Bojević pitao je također da li su Ministarstvo odbrane i vlada odustali od izgradnje vojnih poligona na planini Sinjevini, s obzirom na to kako kaže da Sinjevina, pored toga što ima izuzetne poljoprivredne i turističke potencijale, predstavlja ekološki veoma važno područje. Gospodine Bojeviću, nije ovo bila samo odluka jedne vlade, više vlada. U jednoj od tih vlada i Demokratski front je imao bio dio parlamentarne većine, pa ta odluka nije poništena. Ja znam, vi ćete mi sada reći, mogu to negdje da razumijem, nijeste imali ministre u toj vladi. Tačno je to. Ali bili ste politički odgovorni ukoliko ste smatrali da ta odluka treba da se ukine. Svi oni koji su u prethodnoj vladi obećavali da će ta odluka biti ukinuta, nisu uradili ništa. Jer je sasvim dovoljno ono što ste vi rekli, da zajednički konstatujemo da je vojsci Crne Gore potreban vojni poligon. Nije vojska Crne Gore ni Ministarstvo odbrane pod ogromnim navodnicima rečeno zaljubljeno da to bude na Sinjevini. Ali sve ono što je glas struke u vojsci Crne Gore jeste i kriterijumi koji su potrebni da bi imali vojni poligon jeste da je jedini lokalitet na prostoru Sinjevini. Poslanica SDP-a Draginja Vuksanović-Stanković pitala je Konjevića šta je ministarstvo preduzelo povodom, kako navodi, bezakonja prethodne ministarke Olivere Injac, posebno zbog podizanja helikoptera vojske za potrebe ustoličenja mitropolita Joanikija u septembru prošle godine. Rad prethodnog menadžmenta ministarstva odbrane pratili su brojni medijski izvještaj i reakcije političkih subjekata koji su ukazivali na navodno postojanje protivpravnih postupanja kojima se ugrožava zakonitost rada ministarstva. U tom periodu su pokrenuti pravni postupci pred nadležnim institucijama kojima se zahtjeva utvrđivanje odgovornosti rukovodnog kadra ministarstva odbrane za donošenje odluka koje su u suprotnosti sa Ustavom i zakonima Crne Gore. Specijalno državno tužilaštvo je dostavilo Skupštini zahtjev za skidanje imuniteta za vođenje postupka protiv bivšeg starješine organa. SDT je u nekoliko navrata tražio dokumentaciju koju je ministarstvo redovno dostavljalo. Na sjednici Skupštine bilo je riječi i o smijenjenim direktorima škola i prioritetima ministarstva prosvjete. Ministar Miomir Vojnović tim povodom je potvrdio da je na prvom mjestu tog ministarstva depolitizacija obrazovnog sistema, a potom i poboljšanje materijalnog statusa prosvjetnih radnika.
Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da će potpisivanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom značiti, kako je naveo, kapitulaciju ekstremističke politike Mila Đukanovića i Demokratske partije socijalista. Medojević je rekao da je premijer Dritan Abazović krenuo putem gdje nema nazad, te da će se ubrzo vidjeti hoće li temeljni ugovor proći na vladi Crne Gore. Ako se to desi, to će značiti kapitulaciju DPS-a i Đukanovića, istakao je lider pokreta za promjene. Socijaldemokrate smatraju da je opravdan svaki protest građana nezadovoljnih radnom verzijom temeljnog ugovora koji je vlada Crne Gore usaglasila sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Iza stranke, na čijem je čelu Damir Šehović, ponovo su pozvale suverenističke političke partije da uskrate podršku premijeru Dritanu Abazoviću. Premijer Dritan Abazović poručio je da sva teška pitanja treba rješavati odmah, odnosno bez zadrške i uslovljavanja. Da bismo mogli da se fokusiramo na našu evropsku agendu i reformski proces, teška pitanja moramo rješavati odmah, bez zadrške i uslovljavanja, istako je Abazović na sastanku sa ambasadorima država članica Evropske unije u Crnoj Gori. Kako je saopšteno, na sastanku su prezentovani rezultati istraživanja javnog mnjenja, koji pokazuju da vlada Crne Gore ima podršku preko 60% građana. U Crnoj Gori od početka maja zaplijenjeno oko 150.000 paketa cigareta vrijednih više desetina miliona eura. Iz Uprave prihoda i carina kažu da se zaplijenjene cigarete čuvaju na tajnoj lokaciji dok se ne odluči šta će biti sa njima. Premijer Crne Gore Dritan Abazović smatra da ih treba prodati, dok međunarodni partneri poručuju da se cigarete moraju uništiti. Radna grupa koju je formiralo Ministarstvo financija razmatra te opcije, a konačnu odluku donijeće vlada. Crna Gora i San Marino imaju mnogo zajedničkih tačaka spajanja koja se tiču kako istorije, tako budućnosti, saopštio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović nakon prijema regenda San Marina Oskara Mina i Paola Rondelija. Đukanović je kazao i da Crna Gora može mnogo korisnog da nauči iz turističkog razvoja San Marina. Istovremeno povezuju nas aspiracije da budemo sastavni dio savremene evropske kulture, evropskog sistema vrijednosti. Crna Gora želi da postane i članica Evropske unije. San Marino želi da ima specifične odnose sa Evropskom unijom koje će se prije svega zasnivati na funkcionisanju na zajedničkom evropskom tržištu, ali sve to podrazumijeva pripadnost evropskom sistemu vrijednosti. Očuvanje prirodne sredine tema je o kojoj se često priča, ali se pomaci na bolje rijetko dešavaju. To potvrđuje i sve češća gradnja na brdu Gorica, koje, makar po mišljenju građana, ne bi trebalo biti meta investitora, ali zgrade na ovoj lokaciji u srcu Podgorice govore suprotno. O ovom problemu za našu televiziju govori građanski aktivista Stojan Batričević. Titograd koji pamti Stojan u mnogome se razlikuje od današnje Podgorice. Nije ni čudo. Osim smjene generacija i načina života, promijenio se i odnos prema prirodi. Omiljeno mjesto za šetnju, brdo Gorica, naš sagovornik ne pamti ovakvo. Najlijepi Titograd polako je nestao. Imali smo toliko prirode, toliko livada, drveća, voćnjaka, životinja i ja mislim da sve rođene Titograđane boli ovo što se desilo s njihovim gradom, ali šta ćete? Neki ljudi su bili na vlasti ovih 20-30 godina i pogledajte što su uradili. Batričević kaže da su ljudi zaduženi za urbanističke planove i uređenje grada mislili isključivo na ličnu dobit i da bi Podgoričani u buduće morali više da obraćaju pažnju na to koga biraju da im vodi grad. Sve se radilo tajno zato što su se radile radnje koje nisu pravilne, koje nisu časne, koje nisu ljudske. Radilo se u interesu bogaćenja nekih ljudi i nadam se da je to vrijeme prošlo, ali izgleda nije, jer se ovdje iza nas radi zgrada. Evo, u današnji trenutak dok ja i vi razgovaramo, radi se zgrada i nevjerovatno minirat i uništavat ovu ljepotu da bi se neki ljudi bogatili. Iako investitori imaju papirologiju koja potkrepljuje sve što rade, naš sagovornik kaže da je njihov rad daleko od legalnog, ali da su imali pomoć ljudi na pozicijama da mogu nesmetano graditi na Gorici. Svi investitori imaju čiste papire i oni vam kažu to je čisto, a mi znamo
šta su radili ljudi ovih 20 godina koji su bili na vlasti u ovom gradu i kakvi su to dogovori bili. Dobiti, da dobijete vi zgradu da radite na Goricu, a da niste u jakoj sprezi sa ljudima koji su na vlasti u ovom gradu, to je bilo nemoguće. Zato je zaludno ubjeđivati narod da su njihova posla, narodski rečeno, čista. Zato je i prijeko potrebno da konačno dignemo glas za prirodu, osim ako ne želimo da za koju godinu prirodne oaze gledamo samo na slikama. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović posjetio je opštinu Kolašin i upoznao se sa izazovima i investicionim potencijalima tog područja. On je ocijenio da bi Kolašin mogao razvojno biti sličan mjestima koje postoje u Evropi i kao turistički potencijal biti dio mape evropskog i svjetskog turizma, ali da je neophodno riješiti brojne probleme i stvoriti preduslove za dalji razvoj. Evo sada ja ispred vlade Crne Gore mogu odgovorno da kažem da će on imati veliku podršku vlade Crne Gore u njihovim projektima, da završe projekte, da napravimo te vidne pomake za grad Kolašin, za građane Kolašina i da na taj način pokažemo da ova vlada Crne Gore želi da se brine o sjeveru Crne Gore i da ljudi odavde ne odlaze, već da ljudi ovdje dolaze. I zbog toga ćemo sve da uradimo, da izađemo u susret predsjednici opštine i njenom timu kako bi oni mogli na jedan bolji i kvalitetan način da završe sve svoje započete projekte. Međunarodni voz koji je sinoć krenuo iz Beograda ka Baru nakon višesatnog zastoja u Brodarevu krenuo je oko podneva ka Crnoj Gori, saopšteno iza željezničkog prevoza. Do kašnjenja je došlo zbog kvara lokomotive u vlasništvu Srbija voza na teritoriji infrastrukture željeznica Srbije, pa je kompanija Srbija voz u Brodarevo poslala pomoćnu lokomotivu iz Užica. U Crnoj Gori će od ponoći biti jeftinije sve vrste goriva, saopšteno je iz Ministarstva kapitalnih investicija. Od ponoći će litar benzina biti jeftiniji 3 centa, pa će super bezolovni 98 koštati 1,74 centa, a super bezolovni 95,70 euro. Litar euro dizela pojeftiniće 4 centa i koštaće 1,74 centa. Prijave na konkurs za upis u prvu godinu studija na Univerzitetu Crne Gore budući brucoši podnose danas i sjutra. Na 19 organizacionih jedinica predviđena su 3.344 mjesta. Detaljnije o konkursu za našu televiziju govori prorektor Univerziteta Veselin Mićanović. U toku je prvi upisni rok na 64 studijska programa na Univerzitetu Crne Gore, koji traje danas i sutra. Danas se prijavilo 2.269 kandidata. Mićanović kaže da je interesovanje veliko, te da očekuje da će se već u prvom upisnom roku popuniti veliki broj mjesta. Isto kao i prošle godine što smo odradili elektronski upis, tako smo i ove godine to proširili na sve studijske programe, tako da svi kandidati što se tiče aplikacije mogu to uraditi elektronskim putem na svim programima koji se nalaze na Univerzitetu Crne Gore, s tim što oni kandidati koji su ranije završili, kao i oni koji iz zemalja okruženja iz inostranstva podnose prijave, su dužni da fizički podnesu prijavu jer se ne nalaze u bazi podataka. Broj mjesta na svim studijskim programima približno je isti kao i prethodnih godina, s tim što je u ponudi novi studijski program. Imamo jedan novi interesantan studijski program mehatronika koji će sad dobiti licencu i nadamo se da ćemo u drugom upisnom roku objaviti njega na konkursu. A evo i šta bi trebalo da znaju brucoši čiji studijski programi podrazumijevaju prijemni ispit. Slijedi polaganje prijemnog ispita u četvrtak i petak, eventualno subota koje je riječ o nekim, da kažemo, složenijim oblastima, kao i oni kandidati koji nisu imali polaganje eksterne mature, oni su dužni da u srijedu 6. polažu predmete od značaja za taj studijski program koji upisuju. Drugi upisni rok biće objavljen u drugoj polovini jula. Crna Gora je već danima na udaru tropskog talasa. Dnevne temperature dostižu 40 stepeni, a čak ni noći nisu mnogo hladnije. Meteorolog Branko Micev saopštio je da je jutros najniža temperatura vazduha u Podgorici bila 27,6 stepeni, što je rekordno najtoplije jutro za 4. jul u posljednjih 73 godine.
U Crnoj Gori u poslednja 24 sata nije bilo preminulih od posledice infekcije koronavirusom, a registrovano je 187 novih slučajeva, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Kako se navodi, analizirano je 685 uzoraka na koronavirus. Predsjednik opštine Budva Marko Carević i predsjednik opštine Vračar Milan Nedeljković potpisali su akt bratimljenja između ove dvije opštine, čime je njihova saradnja podignuta na viši nivo. Carević je kazao da je ovim bratimljenjem realizovana jedna ideja koja je proistekla iz višedecenijskog druženja, a koja se konkretizovala kada se Nedeljković našao na čelu opštine Vračar. 1001 stvar nas veže, da se ne vraćam na onu našu tradicionalnu istoriju koja je ista, koja govori da smo mi jedan narod koji treba uvijek da ostane, da ne dozvolimo da ni jedne granice i bilo kakve političke promjene braćo mogu da podijele. Svi smo mi svoji na svome i prosto želim kada dođete ovdje u Crnoj Gori u Budvi da se osjećate kao svoji na svome. Tako da je jako dobro imati i prijatelje, a prijateljstva se krunišu sa ovakvim potpisima. Nedeljković je kazao da je želio da uspostavi kvalitetan odnos sa ljudima koji su mu uzor na svim poljima i na obostrano zadovoljstvo. Ovo je jedan legat svima nama, kako na Vračaru, tako i u Budvi, da smo napravili i zvanično potpisali jednu saradnju koja će trajno da bude i koju niko ne sme da poremeti. Obećavam da u Vračaru, u Beogradu, u Srbiji će da se osjećate ovde kao na Krimovici, kao u Budvi, kao na najlepšem mestu gde ste vi odrasti, jer to zaslužuje jedan bratski srpski narod koji se ovde nalazi. Nedeljković je istakao da je ljubav Srbije i Vračara prema Budvi velika i da ovu saradnju niko ne smije da poremeti. Kako je Beograd reagovao na odluku vlasti u Prištini o ličnim kartama i registarskim tablicama, te hoće li Evropska unija i dalje okretati glavu od kršenja Briselskog sporazuma, odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Premijerka Srbije Ana Brnabić nazvala je skandaloznom kako odluku Prištine u vezi sa srpskim registarskim tablicama i ličnim dokumentima, tako i reakciju EU tim povodom nakon što je portparol EU rekao da prema sporazumima iz dijaloga o slobodi kretanja iz 2011. i 2016. godine Priština ima pravo da postepeno ukine srpske registarske tablice. Ovo je skandalozna odluka Prištine i reakcija EU. Suština je da se nastavlja pritisak nad Srbima sa Kosova i Metohije, da se nastavlja teror nad njima i stalno maltretiranje, i to u godini koja je počela time što su im na kraju oduzeli pravo glasa, što je do 2022. godine bilo nezamislivo, kazala je Brnabić. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić kazao je da je odluka Prištine o ukidanju srpskih ličnih karti i registarskih tablica još jedan pokazatelj da Kurti ne želi nikakve kompromise i dogovore. To je veoma kratkovida politika i kao što je predsjednik Vučić rekao pre nekoliko dana, nije ovdje Kurti bitan, ovdje su bitni oni koji ga tolerišu. Mi ćemo nastaviti sa našom mirnom i konstruktivnom politikom, sa politikom dijaloga. I mislim da bi bilo potrebno da međunarodna zajednica shvati da bez Srbije nema rješenja pitanja Kosova i da bilo kakvo nametanje rješenja Srbiji nije prihvatljivo ako to nije u našem državnom i nacionalnom interesu. Kosovski premijer Albin Kurti obratio se građanima na srpskom jeziku i pozvao ih da preregistruju vozila i prihvate kosovske registarske oznake. S druge strane, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručio je Kurtiju da srpske tablice u pokrajini nisu nelegalne, već da je nelegalno nepoštovanje i gaženje Briselskog sporazuma. Srpske tablice na Kosovo i Metohiji nisu nelegalne, već postoje na osnovu zakona države Srbije i sporazuma iz Brisela. Jedino što je nelegalno jeste nepoštovanje i gaženje tog sporazuma, istakao je Petković. Rat u Ukrajini ušao je u 131. dan. Kijev je potvrdio da su se ukrajinske snage povukle iz svog posljednjeg uporišta u Lugansku, Lisičanska. Istovremeno, Moskva je optužila zapadne zemlje da sprečavaju mirovne pregovore s Ukrajinom i time odugovlače rat. Ponovili su tri ključna uslova za završetak rata. Priznavanje poluostrava Krima kao ruske teritorije, te ustupanje pokrajina Donjeck i Lugansk. Ukrajinska vojska donijela je odluku da se povuče iz Lisičanska jer bi nastavak borbi doveo do fatalnih posljedica po vojnike, saopštio je generalštab oružanih snaga Ukrajine.
Dodaju da na pravcu Slavjanska ruske snage pokušavaju da uspostave kontrolu nad naseljima Bogorodičnoje, Mazanovka i Dolina i da se borbe nastavljaju. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu obavijestio je ruskog predsjednika Vladimira Putina da je Lugansk pod ruskom kontrolom, a time je Ukrajina ostala bez svog posljednjeg uporišta u Lugansku. Također, vazdušno-kosmičke snage Rusije oborile su ukrajinski borbeni avion Su-25 u vazdušnoj borbi u oblasti Jasne Poljane, saopštila je preslužba ruskog ministarstva odbrane. Minsk i Moskva neće dozvoliti da se oživi nacizam kao oružje kolektivnog zapada usmjereno protiv slovenskog svijeta, izjavio je predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko i dodao da je Minsk uvijek podržavao i podržavaće Rusiju. Danas nas kritikuju jer smo jedina zemlja na svijetu koja podržava Rusiju u njenoj borbi protiv nacizma. Podržavamo i nastavit ćemo podržavati Rusiju, rekao je Lukašenko. Istovremeno, predsjednik Ruske državne dume Vjačeslav Volodin upozorio je da bi, ukoliko gradonačelnik finskog pograničkog grada Lapenranta ugosti vojnu NATO bazu, stavio bi ga na nišan ruske vojske, prenosi B92. Gostoprimstvo bazama NATO-a ne bi zaštitilo ni Finsku ni Švedsku. Naprotiv, to bi izložilo napadu stanovnike gradova u kojima se nalazi vojna infrastruktura, napisao je Volodin na društvenim mrežama. Evropska unija planira da izdvoji 500 milijardi eura finansijske pomoći Ukrajini kako bi oživjela njenu ekonomiju, objavio je Bloomberg pozivajući se na neimenovane izvore. Prema navodima, plan oživljavanja ukrajinske privrede biće predstavljen na konferenciji u švajcarskom gradu Luganu, koji će se održavati danas i sutra. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala na pažnji. Ostanite uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.